Pripremne aktivnosti za izgradnju termoelektrane su uveliko u toku, a 30. januara smo i zapisnički predali gradilište kineskom izvođaču radova, kaže tehnički direktor rudnika i termoelektrane Stanari i dodaje da je sve spremno za početak. Očekujemo u drugoj polovini aprila da će fizički početi da se kopa, radi i gradi. Znači, prvi radovi su građevinski radovi, iskopi, armiranje i betoniranje temelja. Do tada će biti, kaže Mirković, potpisani i ugovori sa podizvođačima i dobavljačima sa domaćih prostora koji će biti uključeni u posao, a kad on krene, bit će i zaposlenja za oko 800 ljudi građevinske i pratećih struka. U gotovoj termoelektrani bit će posla za još oko 400. Po završetku izgradnje, rudnik termoelektrana Stanari će da broje nešto više od 800 radnika. Znači, pored negdje oko 200 radnika će biti zaposleno u termoelektrani i rudnik će da poveća također svoj broj zaposlenih za oko 200, s obzirom da značajno povećava obim proizvodnje sa sadašnjih oko 1 000 000 tona na 2,5 miliona tona uglja. Trenutno se na gradilištu dovršavaju prilazni putevi, a sve ostalo je spremno, kaže glavni inženjer Veljko Rašić i navodi da je završen kamp za kineske radnike, upravna zgrada gradilišta i mašinska radionica od 3600 kvadrata. Što se tiče samog gradilišta, sve je pripremljeno. Znači, struja, voda, internet, kompletna infrastruktura je završena i čekamo naše kineske partnere da sklope ugovore sa lokalnim podizvođačima ovdje iz okruženja i da se, ja računam, negde u aprilu mesecu počne i sa faktičkim izvođenjem radova. Rok za izgradnju termoelektrane je 45 mjeseci, što znači da bi proizvodnja struje trebala da krene u prvoj polovini 2016. godine. Sad je prerano da kažemo tačan datum, ali mislim da pripreme nam daju malo slobodu da očekujemo da će taj rok biti skraćen. Polovinom aprila ove godine u posao će biti uvedene domaće firme koje će biti uključene kao podizvođači kineskog Dongfanga, a kamen temeljac zgrade termoelektrane biće položen 18. maja.